Na sedmu godišnjicu noćnog nelegalnog rušenja u Beogradskoj Savamali, u čemu su učestvovale i dalje neidentifikovane maskirane osobe, dok policija nije reagovala na pozive građana da ih zaštiti, predsjednik države i danas ponavlja da bi on lično rušio, samo tokom dana. Da su bili dovoljno pametni da me pozovu, došao bih sam u sred bela dana i seo u bager i buldožer i porušio sve protivpravno izrađene objekte da bi se napravila ovako velelepni deo Beograda. Oštra reagovanja dela javnosti na njegovu jučerašnju izjavu da je naredio rušenje objekata u Savamali naziva histerijom. Osim da je tražio da se gradi Beograd na vodi i da se sruše, kako je istakao protivpravno izgrađeni objekti u kojima su neki pravili profit, predsjednik je juče ponovo govorio i o kompletnim idiotima. Ovoga puta tako je nazvao one koji ga, kako je rekao, nisu poslušali. Ja sam taj, a kompletni idioti su oni koji me nisu poslušali. Pa je trebalo da sve to sruše u sred bela dana i da mene pozovu da upravljam tim bagerima i buldožerima ili buldozerima, kako god hoćete, da to srušim u po bela dana. Kome je predsjednik naredio da ruši tokom dana, a koga nije poslušao pa je pod maskama rušio noću, nije poznato. Novinari Insajdera danas nisu dobili mogućnost da mu to pitanje postave na konferenciji za medije. Na pitanje Markera da li će reagovati na izjavu predsjednika i saslušati ga o okolnostima rušenja, u čemu je po sopstvenom priznanju imao značajnu ulogu, iz prvog osnovnog tužilaštva su nas uputili na više tužilaštvo, a iz ovog tužilaštva na tužilaštvo za organizovani kriminal. Odgovor nismo dobili. Slučaj Savamala trenutno je jedino predmet pred istrage koju vodi prvo osnovno tužilaštvo, u kome kažu da još čekaju izveštaj policije. Upućen je zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja prvom odeljenju uprave kriminalističke policije kako bi se utvrdilo da li su ostvarena zakonska obeležja krivičnih dela, kao i identitet eventualnih učinilaca. Nakon što tužilaštvu bude dostavljen izveštaj o postupanju po predmetnom zahtevu, biće doneta odluka o daljem toku postupka. 7 godina postupak stoji u mestu, a iz kompanije Iskra, jedne od firmi čiji su objekti nelegalno srušeni u Savamali 2016. godine, za Marker navode da, iako su oštećena strana u postupku, po krivičnoj prijavi koju su podneli, do danas nisu saslušani. Iskra nikada nije pozvana od tužilaštva da da bilo kakvu izjavu ili obaveštenje o događajima. Osim tog postupka zbog rušenja u Savamali, vode se i parnični postupci koje su oštećene firme pokrenule radi naknade štete. Kompanija Iskra navodi da je Privredni sud utvrdio da ih je oštetila država Srbija, ali je odbijen tužbeni zahtev protiv Millennium tima Beograda na vodi i grada Beograda. Posle žalbi i kompanije Iskra i državnog pravobranioca, suđenje je vraćeno na početak, a prvo ročište u ovom postupku zakazano je za 6. jun ove godine. Iako je sud bio dužan da nakon ukidanja presude novu glavnu raspravu zakaže i održi u roku od 30 dana, to se nije dogodilo, što kreira određeni signal da će se i u ponovljenom postupku odugovlačiti sa suđenjem. Zbog svega što se u Savamali događalo pre i posle noćnog rušenja, ta kompanija pokrenula je i postupak pred Evropskim sudom za ljudska prava. Nakon što je državni pravobranilac odbio mirno rešenje spora, sud u Strasburu otvorio je postupak kako bi ispitao osnovanost njihove predstavke. Državni pravobranilac dobio je rok da do 17. maja odgovori na tužbu.